Bijeljinski žitopromet u jubilarnoj godini dokazuje zašto je daleko cijenjen na domaćem, ali i inostranom tržištu. Za 55 godina svog postojanja ovaj prehrambeno-prerađivački gigant stekao je veliko povjerenje kod poljoprivrednika na domaćem terenu, ali i kod kupaca. Konkurentnost na tržištu postigli su zahvaljujući proizvodnji koju u stopu prate visoki standardi, pa je iz žitoprometovih pogona izašlo na stotine prehrambenih proizvoda besprijekornog kvaliteta. Godinama uvodeći novine u radu, žitopromet nastoji da bude naklonjen potrošaču koji će zbog dugogodišnjeg povjerenja i lojalnosti biti i nagrađen. Jedna od tih akcija je nagradna igra koju organizujemo u ime tog našeg jubileja. Nagradna igra se zove Žitopromet Bijeljina 55 godina neprekidno uz vas i bit će organizovana u svim našim lokalima u kojima mi prodajemo naše proizvode, znači magacini, prodavnice, restorani. I nagradna igra znači počinje od sljedeće sedmice, trajaće od 12. aprila do 8. maja i svi naši potrošači, kupci koji ostvare svoju kupovinu u vrijednosti od najmanje 5 maraka će imati mogućnost da popune kupon i da svoj kupon ubace u predviđenu kutiju za to i da napišu broj fiskalnog računa, da ga sačuvaju i 16. maja će biti izvlačenje dobitnika. Ponudili smo vrijedne nagrade. Tako da nadamo se da ćemo i tim gestom nekako da podsjetimo naše potrošače da smo tu i da uvijek nešto smišljamo novo za njih. Pored ove novine, intenzivno u žitoprometu rade i na korekciji cijena, ali i na osavremenjavanju ambalaže. Upornošću i kvalitetom uspjeli su u ovoj godini plasirati brašno pod sopstvenim brendom na tržište Turske. I na tome se nisu zaustavili. Poslovanje šire i na oblast ugostiteljstva, pa su se stekli uslovi za otvaranje novih radnih mjesta. Naime, u ponedjeljak će svečano biti otvoren Cafe Bar Lunch Chicago, prvi žitoprometov objekat ovog tipa u gradu, gdje je već zaposleno 7 radnika. Otvaranje objekta je u ponedjeljak u 10 sati. U tom smislu već znači u popodnevnim satima svi su dobro došli, imamo zanimljive ponude na meniju i nadamo se da ćemo se družiti od ovog ljeta pa nadalje. Mi smo najavili već u prošlim našim susretima da će biti zaposlenja, to je već sad s obzirom da počinjemo sa radom, već smo obavili neka testiranja i određeni broj ljudi je zaposlen, što ne znači da neće biti potrebno još radnika, jer se mi nadamo da će taj restoran da dobro radi i da će biti potrebno još pomoći. I ovim bijeljinski žitopromet dokazuje svoju lidersku poziciju na tržištu i svoj veliki doprinos u razvoju privrede u Srpskoj.